bili obijani u Srbiju. Naravno. Si kanë vrosh shumë dëshmitarë. Naravno. Po edhe një pjesë të kanë bo vetë vrosje. Kaki samoubojstvo, to në vodu u Srbiji samoubojstvo. Koje samoubojstvo? Ka qenë disë propaganda. Oni su lagali, koje samoubojstvo? A kitë disë ka të imesu? Pa mog ovog drugara što sam rekao, što je on bager vozio, što je zakopavao. Kako govore da... I za njega su govorili da je samoubojstvo. Ima sa svim i dan danas čovjek živ, kako su ga ubili. Samo da ne bi govorio. K bagerist je Kavdek? Da. Ljubo? Da, njega su ubili. E kanë vra, a? E atë kujtojt emri edhe mbi emri? Nebojša. Nebojša Stefanović. A najbolje vam zna isto i tu informaciju da vam kažem.